Radio Sarajevo, treći program. Radio Sarajevo, pjesnička antologija trećeg programa. U večerašnjoj emisiji slušat ćete posljednji dio antologijskog izbora iz savremenog bosansko-hercegovačkog pjesništva. Dragi slušaoci, o pojmu narodna muzika, prva emisija iz ciklusa etnomuzikologije. Autor i voditelj ciklusa je akademik profesor Cvjetko Richtman. Naziv narodna muzika nalazimo kod mnogih naroda.